Dobroveče, ja sam Jelena Drača, a ovo su vesti. Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa predsednikom Republike Srpske Miloradom Dodikom, sa kojim je razgovarao o infrastrukturnim projektima od vitalne važnosti za povezivanje Srbije i Srpske. Aleksandar Vučić i Milorad Dodik su istakli značaj realizacije ovih projekata u cilju podsticanja ekonomskog razvoja čitavog regiona, saopštila je služba za saradnju sa medijima predsednika Republike. Predsednik Vučić je zamolio predsednika Dodika da svojim autoritetom uloži dodatne napore kako bi što pre bio otvoren most Ljubovija-Bratunac, koji će značajno uticati na poboljšanje života i rada žitelja ovog dela Podrinja. Na brdu kod Kranja u Sloveniji održana je četvrta zajednička sednica vlade Srbije i vlade Slovenije, kojom su predsedavali premijeri dve države. Na sednici dve vlade razmatrani su zajednički projekti, mogućnosti za investicije, situacija u regionu, kao i nastavak dijaloga sukcesi, odnosno podeli imovine nekadašnje SFRJ, nakon čega je potpisano više sporazuma o saradnji, sporazuma o zapošljavanju državljana Srbije u Sloveniji, kao i memoranduma o saradnji u oblasti bezbednosti i zaštite na radu, pismo o namerama za saradnju Slovenije i Srbije u oblasti filmske industrije, plan radnih konsultacija između ministarstava spoljnih poslova Slovenije i Srbije. Sednici dve vlade su prethodili bilateralni susreti resornih ministara i njihovih kolega iz Slovenije, a premijeri dve države, Ana Brnabić i Miro Cerar, imali su i odvojeni sastanak. Slovenački premijer izjavio da će Slovenija nastaviti da intenzivno i čvrsto podržava evropsku perspektivu Srbije. Ana Brnabić je zahvalila Sloveniji na podršci evropskom putu Srbije i istakla da Srbija i Slovenija imaju odlične odnose, političke i ekonomske. Za upravljanje otpadnim vodama u zgradama i građevinskim objektima na teritoriji opštine Stara Pazova u budžetu za ovu godinu opredeljeno je preko 18,5 miliona dinara, a u okviru aktivnosti koje se tiču zaštite životne sredine planirana je realizacija projekata koji omogućavaju izgradnju kanalizacione mreže na teritoriji opštine po projektu javnog privatnog partnerstva. Jedan od zadataka opštinskog rukovodstva u Staroj Pazovi je realizacija programskih aktivnosti koje se tiču upravljanja zaštitom životne sredine, pre svega pošumljavanja, uzimajući u obzir da je Vojvodina jedna od najmanje pošumljenih regija u Evropi i da Stara Pazova nije među tri opštine u Sremu na kojima je pošumljenost veća od 15%. U tu svrhu u opštinskoj kasi izdvojeno je 2 miliona dinara i ove godine biće sprovedeni redovni tretmani za prašivanje komaraca u svim naseljima, uključujući priobalje Dunava, Belegešku Adu i kanal Budovar, a planirano je da se zaprašivanje vrši i sa zemlje i iz vazduha, za šta je opredeljeno 5 miliona dinara. Pored toga, 1,5 miliona dinara namenjeno je za realizaciju aktivnosti udruženja i organizacija sa teritorije opštine, koja se bave zaštitom životne sredine, a žele da sprovedu različite programe iz delokruga ove oblasti. Uređenje školske ulice i prostora oko crkve i pripadajuće saobraćajnice na tom delu u Novim Banovcima prioritet su lokalnog rukovodstva u ovoj godini, te su za ovu namenu u opštinskom budžetu izdvojena sredstva u iznosu od 55 miliona 655 hiljada dinara, od kojih je opština izdvojila više od 35 miliona, a ostatak je obezbeđen zahvaljujući podršci Ministarstva privrede. Da rukovodstvo opštine ima sluha i za obrazovanje i kulturu, u ovom naselju koji broji preko 9.000 stanovnika, govore planovi da se rekonstruiše i dogradi osnovna škola Nikola Tesla i obnovi Dom kulture, a preko 4,5 miliona dinara namenjeno je za izradu projektno-tehničke dokumentacije koja će omogućiti realizaciju ove dve investicije. Janko Šarkezi, glumac amater iz Stare Pazove, najbolji je pojedinac u kulturi u 2016. godini, dok je slovačko pozorište VHV ponelo plaketu kao najbolji kolektiv 2016. jer je te godine predstava Ad Infinitum Miroslava Kožika i Miroslava Baka osvojila čak 4 zlatne maske na Balkanskom festivalu u Trebinju. Za 2017. godinu titulu najboljeg pojedinca ponela je Ema Kočiš iz Stare Pazove, druga recitatorka Srbije, a najbolji kolektiv za tu godinu je amatersko pozorište Mirko Tatalović Ira iz Nove Pazove, koje je osvojilo niz priznanja na takmičenjima sa predstavom Braćo i sestre u režiji Aleksandra Baka. Za životno delo plaketu Svetlo za 2016. godinu dobila je Ljiljana Čelinković, likovni pedagog iz Nove Pazove, a za dugogodišnji doprinos razvoja likovne umetnosti Nikola Javkin iz Stare Pazove, dok su specijalna priznanja za 2017. godinu za doprinos razvoju muzičkog stvaralaštva poneli Bane Laza Jovanović iz Stare Pazove i Saša Mazinjanin iz Nove Pazove. Plaketu Svetlost kao najviše priznanje u kulturi dodeljuje opština Stara Pazova i Savez amatera pojedincima i kolektivima na osnovu postignutih rezultata.
U zaostaloj utakmici 14. kola Superlige odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove pobedile su Obrenovcu ekipu Tenta sa 3-1 u setovima i tako prekinule niz od tri uzastopna poraza. Nakon 14 kola Jedinstvo ima 29 bodova i četvrto je na tabeli. Već u subotu će na svom parketu 15. kolu dočekati odbojkašice Partizana iz Beograda. Na teritoriji opštine Stara Pazova funkcionišu 4 karate kluba, od kojih su 2 u Novoj Pazovi i po 1 u Staroj Pazovi i Starim Banovcima. Sudeći po broju dece koja treniraju karate, interesovanje za borilačkim veštinama vlada kako među dečacima, tako i među devojčicama. 80 članova vredno trenira u karate klubu Front u Staroj Pazovi. Podeljeni su po grupama prema uzrastu i disciplini za koju su se odlučili, dok ih roditelji verno podržavaju u tome. Reprezentacija Srbije, među kojima su i članovi ovog karate kluba, krajem januara u Kragujevcu bila je na završnim pripremama, uoči prvenstva Evrope za kadete, juniore i mlađe seniore, koje će se održati početkom februara u ruskom gradu Soči. Sutra nas očekuje na oblačenje sa kišom, minimalna temperatura 3, maksimalna dnevna 11 stepeni. To bi bilo sve za ovo izdanje Vesti i ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova. Svako dobro!